Nema proizvodnje žitarica, nema robnih rezervi, nema berzanskih postupaka, nema nabavke po povoljnim cijenama, nema dogovora sa... I onda dođete i kaže vlada to ne može da riješi. Normalno. Normalno. Kad svi ode zajedno niste sposobni da usvojite budžet. Ovako je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Stijović komentarisao neusvajanje budžeta prije nekoliko dana u Skupštini. Međutim, nova vlast očigledno ne shvata da je državna uprava jedan ogroman sistem koji mora da funkcioniše po određenim pravilima, ocjenjuje u razgovoru za Novu M bivši ministar poljoprivrede Budimir Mugoša. Ubijeđen je da će u oblasti poljoprivrede posljedice biti ogromne. Ima jedna stvar koju niko ne pominje, a to je pitanje bezbjednosti hrane. Vi ako nemate budžeta, vi nemate novca da radite monitoring, odnosno kontrolu kvaliteta hrane proizvedene u Crnoj Gori. Dakle, od nove godine do danas nije urađena ni jedna jedina kontrola. Prošle su jagode, prošle su trešnje, počelo je povrće i tako dalje i vi ste svi svjesni da imamo tu opasnost od upotrebe pesticida. Ipak, dodaje Mugoša, nije to jedina stvar koja je zanemarena. Druga stvar koja se pojavljuje, jer smo iz oblasti šumarstva, gdje je aktualni ministar ekspert, postavlja se pitanje kada će da raspišu tender za prodaju drveta u dubećem stanju. Dok se raspiše tender, dok se izaberu najbolji ponuđači, kada će počne sjeć, kada počne snijeg. Dakle, te stvari se nikad ne mogu nadoknaditi. U poljoprivredi je vrijeme ključna stvar. A da je vrijeme ključna stvar u poljoprivredi, te da je ono izgubljeno nenadoknadivo, ističe za našu televiziju univerzitetski profesor i ekonomski analitičar Vasilije Kostić. Kao što vidite, svakim danom se problem sve više uvećavaju od Ministarstva unutrašnjih poslova i raznih ministarstava. Dakle, sada je već evidentno, mada nije trebalo ni mnogo mudrosti na osnovu iskustva u Crnoj Gori da se zna da politički interes apsolutno supremira ekonomske i društvene interese u Crnoj Gori, da je politički interes iznad svih interesa, ne bi smjelo biti tako. Saglasan je Kostić da neusvajanje budžeta doprinosi ozbiljnu štetu. Ako kažemo da je budžet najvažniji plan trošenja i stvaranja prihoda jedne države, da je to način realizovanja ekonomske politike i strateških ciljeva države, da je to najvažnija parlamentarna tema u parlamentarnoj debati jedne zemlje u jednoj godini u redovnim uslovima, onda je jasno da neusvajanje budžeta, odnosno privremeno finansiranje sada već poslije ovoliko protoka vremena čini ozbiljnu štetu ne samo društvu, ne samo ekonomiji, nego društvu i njenim socijalnim strukturama. Podsjetimo, uprava policije zbog neusvajanja budžeta ne može platiti rate za službena policijska vozila koja su kupljena na leasing, pa je ista morala da vrati. To jedna ozbiljna vlast nije smjela sebi da dozvoli, bez obzira na politička neslaganja, poručio je Mugoša. A na neusvajanje budžeta reagovali su prethodnih dana i iz Ministarstva ekonomskog razvoja. Iz resora Jakova Milatovića pozivaju crnogorske poslanike da u što kraćem roku usvoje predlog zakona o budžetu kako bi omogućili oporavak ekonomije, osigurali finansijsku stabilnost i unaprijedili kvalitet života građana Crne Gore. Iz Ministarstva zdravlja su saopštili da bi dalje odlaganje usvajanja državnog budžeta za 2021. godinu otežalo nabavku lijekova i medicinske opreme.